Savjetnika predsjednika Republike Srpske Marko Romić rekao je da mirno razdruživanje nije secesija i jednostranni akt države, već je predstavlja odgovora na odsustvo unutrašnje konsenzusa za zajednički život. To predstavlja nastavak mirnog života Srpske i Federacije BiH koje definitivno više ne mogu zajedno, rekao je Romić novinarima u Banja Luce. On je naveo da Republika Srpska neće biti remetilački faktor ostacima Dejtonske BiH, Ukoliko smatraju da mogu i trebaju da žive bez nas, mi ćemo im to i omogućiti, istakao je Romić. On je poručio da mlade generacije moraju da polože svoj ispit u slobodi i daju odgovor na današnje napade na Republiku Srpsku. Srpska je prvi put od 90. godina ugrožena na najflagrantniji i najdirektniji način. Rekao je Romić i dodao da tu prije svega misli na nedavna dešavanja u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, gdje su protivnici Srpske doživjeli poraz, kao i na pokušaje oduzimanja natažnosti Republici Srpskoj. Romić je istakao da je odgovora na to vrlo jasan, mirno razdruživanje ukoliko se ne može i ne želi živjeti zajedno.